Sa 2,33 evra po satu kod privatnika zaposleni u Srbiji su među najmanje plaćenim u Evropi. Niža primanja od njih imaju samo radnici u Albaniji i Makedoniji. Radili su vredno inspektori rada kako bi uredili crno tržište, ali onih koji ne poštuju zakon i dalje ima. Mogu da kažem da je u izveštajnom periodu izvršeno 1925 inspekcijskih nadzora iz oblasti radnih odnosa i bezbednosti i zdravlja na radu, da je se u izveštajnom periodu dogodilo 10 teških povreda na radu, odnosno da je izvršen inspekcijskih nadzor povodom 10 teških povreda na radu, da kolektivnih povreda na radu nije bilo, smrtnih povreda na radu nije bilo i profesionalnih oboljenja na radu nije bilo. Ohrabrili su se i radnici, pa je podneto čak 213 predstavki zbog kršenja njihovih prava. Ukratko, poslodavci i dalje ne prijavljuju radnike, ne poštuju radno vreme, a ima i onih koji ne isplaćuju zaposlene. U izveštajnom periodu također je utvrđeno, odnosno zatečeno je 221 lice da se nalazi u procesu rada, a da ista nisu prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje nadležnim filijalama Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja i zdravstvene zaštite. Zbog toga je inspekcija donela 282 rešenja za otklanjanje nedostataka. U slučajevima nesavesnih bilo je i represivnih mera. Inspekcija rada je podnela 239 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka nadležnim prekršajnim sudovima, a također je u izveštajnom periodu izdala 21 prekršajni nalog za prekršaje da je kazna zaprećena u fiksnom iznosu i kroz ovaj 21 izdat prekršajni nalog naplaćeno je 550.000 dinara. U prekršajnim postupcima izdato je oko 70 rešenja, a izrečene su i kazne u vrednosti od oko 5 miliona dinara.